Gasovod Bugarska Srbija je kapaciteta 1,8 milijardi kubnih metara gasa godišnje u pravcu Srbije, a pošto je dvosmjeran i iz Srbije će moći da ide 150 miliona kubnih metara gasa godišnje i predstavlja projekat od značajnog interesa za Evropsku uniju, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nakon početka radova na izgradnji gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske na bugarskoj teritoriji u Kosin Brodu u blizini Sofije. Iz drugih izvora dovozimo gas i zato gradimo od Niša do bugarske granice sa naše strane 108 km, Bugari svojih 62 km. Time ćemo značajno diverzifikujemo naše gasne izvore, moći ćemo da uvozimo i više takozvanog tečnog gasa ili LNG-a. Možemo čak i danas i kroz postojeći balkanski tok ili turski tok, kako ga nazivamo, imamo za nekih 10% količina, ali nemojte da smetnete s uma da mi trošimo sve više gasa, da Srbija, za razliku od jednog značajnog dela Evrope, se ne deindustrializuje, već se reindustrializuje, dakle, bit će nam potrebno još gasa. Ovo je važan evropski projekat jer ćemo moći da snabdjevamo i druge zemlje na Zapadnom Balkanu, gdje ćemo mi za njih biti tranzita zemlja kao što je Bugarska za nas, rekao je Vučić. Ovo je velika investicija sa naše strane, ona zajedno sa nadzorom evra. 49 miliona nam je poklon novac od Evropske unije, dakle više od 53%. Istovremeno dobijamo i 25 miliona u finansiranju od Evropske investicione banke, što su najpovoljnije pozajmice ubedljivo. I iz budžeta finansiramo nekih gotovo 19 miliona plus nadzor 3 miliona. Dakle, reč je o velikom projektu koji s jedne strane nama znači zapošljava naše ljude, zapošljava naše radnike, ali nam omogućava da imamo više energetskih izbora, da to na takav način kažem, i uvezuje nas sa Evropom, svetom, sa jugoistokom Evrope, sa Turskom, ako hoćete, sa Grčkom, sa svima i kasnije i sa Tapom i Tanapom, sa jednim krilom, dakle, Tapa i Tanapa svakako, dakle, sa azerbejdžanskim mogućim gasom, tako da velika i dobra i važna stvar za Srbiju. Vučić ističe da mnogo toga mora još da se uradi da bi Srbija bila važna tranzitna ruta. Ako postoji jedna oblast u energetici u kojoj smo napravili ozbiljan pomak, onda to jeste gas, transmisioni sistem, dakle gasovodi, jer mi nismo imali ništa. Imali smo preko Beregova do Pančeva, dakle to je bilo sve što smo imali, dakle ljudi to treba da znaju. Centralna Srbija nije imala gasovod. Dakle, danas vi kad pogledate Crna Gora, nema gasovod. Neke zemlje ga nemaju ili ga imaju na vrlo ograničenoj teritoriji. Predsjednik Bugarske Rumen Radev izjavio je da se Bugarska pokazala kao pouzdana tranzitna zemlja i da je u najgoroj situaciji, kada je ostala bez ruskog gasa, bez problema nastavila da izvozi gorivo u Srbiju. Vizija za opštotunje evropejsko budešte, osnovano na solidarnost, zimno dvare i podkrepa, inovativni podhodi i novi tehnologiji. Nakon obilaska gradilišta održan je bilateralni sastanak predsjednika Srbije i Bugarske sa delegacijom. U prisustvu i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuela Žiofrea, gasna interkonekcija između Srbije i Bugarske biće, kako je najavljeno, spremna za operativni rad polovinom ove godine.